Rukometašice Topličine iz Prokuplja plasirale su se u finale Kupa Srbije Grupa Istok, pošto su sinoć u hali Kej savladale ženski rukometni klub Pirot sa 34-20, poluvreme 21-8. Već po sastavu koji je na početku utakmice izvela Marija Ilić sa decom iz podmlatka, bilo je jasno da naš klub nema nikakvih ambicija u ovom takmičenju. Gošće su u prvenstvu Super B lige, nedavno u Prokuplju u neizvesnoj utakmici savladale ženski rukometni klub Pirot i pokazale da su bolje u ovom trenutku. Juče su do trijumfa stigle bez imalo muke. Za igračicu utakmice proglašena je golman Jovana Rašković, a najbolje i najefikasnije u ekipi Topličane bile su one najiskusnije. Bivša igračica Pirota Girgana Grozdanova postigla je 8, Olja Nikolić 7, a Marija Stanojević 5 golova. Kod Pirota Anja Spasić je postigla 5, Anita Drini 4 gola. Za ženski rukometni klub Pirot ovo je bio samo jači trening pred prvenstveni meč koje naše rukometašice u subotu igraju u Kikindi, kada će opet biti oslabljene zbog povreda i obaveza igračica. Mi smo primorani zato što i sami znate da je ekipa desetkovana, već deo njih su povređene, tako da smo odlučili da šansu dobiju igračice, da kažem, koje imaju manju šansu na prvenstvenim utakmicama. Tako je, kao jedan ozbiljni trening, nažalost i za Kikindu Bilten ništa bolji kao u prošlom meču, mnoge devojke će propustiti taj meč. Tako je, zbog svojih obaveza na meč sa Kikindom nećemo moći da računam na Ivanu Savić, Anitu Drinić, Ivanu Ćirić i Tolićan. Tako da ćemo otići i boriti se. Rezultat kakav god bude, važno je da odigramo tu utakmicu, borit ćemo se pa šta bude. Topličanin iz Prokuplja će u finalu Kupa Srbije Grupa Istok igrati sa pobednikom susreta Zaječar, mladi radnik iz Radinca.